U Domu kulture Studentski grad otvorena je izložba pod nazivom Transformacija i razvoj grada posvećena proslavi Dana svetskih gradova. Taj dan ustanovljen je u Kini, pa je delegacija biblioteke Šangaj, koja već nekoliko dana boravi u Beogradu, prisustvovala otvaranju izložbe kojom je počelo obeležavanje Dana svetskih gradova. Posle Expo sajma koji je održan u Šangaju pre 4 godine, odlučeno je da 31. oktobar bude posvećen svetskim gradovima. Obeležavanje tog dana uspostavljeno je rezolucijom Generalne skupštine Ujedinjenih nacija. Njegova proslava prvi put održava se ove godine u nekoliko zemalja, a počinje u Beogradu izložbom u Domu kulture Studentski grad. Wu Jianzhong, direktor biblioteke Šangaj, kaže da nije slučajno odlučeno da proslava praznika svetskih gradova počne baš u našoj prestonici, jer Beograd je grad koji neguje kulturu, a Srbija i Kina su prijateljske zemlje. Šangaj i Beograd razdvojeni su nekoliko hiljada kilometara, ali saradnja društva Daleki istok i biblioteke Šangaj traje već dugo. Od pokretanja programa društva Prozor Šangaja 2009. mi smo još više unapredili saradnju i produbili prijateljstvo i zajedno ulažemo napore u razvoj raznovrsnih fondova. Aktivno pokrećemo kulturnu razmenu i prenosimo najbolje vrednosti civilizacije. Tokom boravka u Beogradu, kineska delegacija razgovarala je sa predstavnicima grada o saradnji Beograda i Šangaja, novim projektima i razmeni iskustava i znanja između mladih naučnika. Naša saradnja je počela još dok sam ja radio na opštini Voždovac. Tamo smo uveli kineski jezik u 8. Beogradsku gimnaziju. Ta saradnja se proširila sada na ekonomskom fakultetu. Isto ima besplatni kineski za naše studente, pa i za sve ostale zainteresovane studente preko društva Daleki istok i programa Prozor Šangaja mogu da ga uče. Ono što mi želimo je da naši mladi naučnici sarađuju sa njima i da rade na konkretnim projektima. Želimo da dođe do transfera znanja, da napravimo takve programe i takav sistem u Beogradu da naši mladi i pametni ljudi ostaju ovde. Delegacija biblioteke Šangaj, pored izložbe u Domu kulture Studentski grad, tokom boravka u našoj prestonici posetila je i Stari dvor, Gradsku biblioteku, Narodnu skupštinu i još nekoliko važnih institucija u Beogradu.